Pozdrav svim pratiteljima portala Bijelo polje online iz našeg prelijepog i slobodnog Bijelog polja. Evo danas 3. aprila, sve je normalno, sve je slobodno, niko nikog ne tera, niko nikom ne pokazuje put nigdje, nego svi su putevi sada vezani za demokratiju, za razvoj društva, za prosperitet društva, tako da i posle ovih izbora sigurno samo može da bude bolje, jer ovo je jedan dokaz da se može, da konačno možemo da nešto promijenimo, iako je bilo veliki broj ljudi koji nisu verovali to. Ipak juče se pokazalo da 60% Crne Gore veruju u promjene, da je došlo do promjena, što je najvažnije, da će promjene biti sada sastavni dio crnogorskog društva, da više nećemo čekati ni više od deceniju, a kamoli 3 decenije da dođe do promjene vlasti bilo ko da je na vlasti, što je sigurno nešto što ohrabruje, što može da raduje za naredni period i što može da bude jedan veliki zalog za budućnost. Kad je u pitanju rezultat jučerašnjih izbora, lično mislim da sam očekivao neizvjesniju borbu, pored onih najava o dolasku dijaspore, pored onih najava o aktiviranju glasača koji nisu htjeli u prvom krugu da glasaju, međutim to se ispostavilo da je to jedan pucanj u prazno. Moram da naglasim i da bivši predsjednik gospodin Milo Đukanović je govorio da Crna Gora bira put u budućnost. On je bio u pravu, jer Crna Gora je izabrala put u budućnost sa Jakovom Milatovićem, ali ne više i sa njim, tako da je on potpuno bio u pravu i sada može iz neke njegove perspektive da dalje komentariše političke tokove u Crnoj Gori. Sigurno je ovo jedan veliki iskorak, da mi vidimo da niko nije nezamenjiv, da nije jedan čovjek iznad sistema, nego da su građani ta glavna snaga, glavna okosnica društva, glavna poluga, i da njihova kritička svijest i njihove odluke u budućnosti trebaju da budu ono što će voditi Crnu Goru, i ja se nadam jednim ispravnim putem i prema toj Evropskoj uniji koji mnogi zagovaraju, a koji su bili sami kamen spoticanja da se do nje dođe. Ja kao građanin i građanski aktivista želim da čestitam Jakovu Milatoviću na pobjedi, a bit ću najveći kritičar njegov ukoliko ne bude radio onako kako ja očekujem, jer sam ja jedan od onih koji ga je podržao. Verujem da će on donijeti nešto novo. Mi ćemo sada imati nešto što ne znamo šta će biti, pa verovatno i očekujemo dobro. Da je bio slučaj da je pobjedio stari predsjednik, mi bi već nastavili sa jednom agonijom, znali bi šta nas čeka. Ovako očekujemo da će biti bolje. Ja sam osobno optimista i verujem u bolje dane za Crnu Goru i njene građane.